Poznata kao opština gde je rođen veliki naučnik Mihajlo Idvorski Pupin, čuvena po naivnoj umetnosti, debeljačkim vašarima, ali i crepajačkoj fijakerijadi, u opštini Kovačica, u kojoj više od 200 godina, uvažavajući jedni druge, poštujući i negujući svoje, složno žive Srbi, Slovaci, Mađari, Rumuni i svi ostali građani. Opština Kovačica prostire se u plodorodnom jugoistočnom delu Vojvodine na površini od 419 km kvadratnih. Od Beograda je udaljena 50, a od Novog Sada 90 km. Čine je 8 naselja: Kovačica, Padina, Debeljača, Crepaja, Uzdin, Samoš, Idvor i Putnikovo. Po podacima sa poslednjeg popisa, u opštini Kovačica živi ukupno 27.890 stanovnika. Etnička struktura opštine Kovačica ima slična obeležja većine opština u Vojvodini. Njene osnovne karakteristike su veliko nacionalno šarenilo. Statutom opštine utvrđena je ravnopravna upotreba jezika i pisma Srba, Slovaka, Mađara i Rumuna. Učenici osnovnih škola, pripadnici nacionalnih manjina, imaju priliku da osmogodišnje školovanje pohađaju na svom maternjem jeziku. U Kovačici i Padini se nastava, osim na srpskom, odvija i na slovačkom jeziku, u Debeljači na mađarskom, a u Uzdinu, pored srpskog, učenici mogu da slušaju nastavu i na rumunskom jeziku. Nastava na dva jezika, srpskom i slovačkom, odvija se i u gimnaziji Mihajlo Pupin u Kovačici. U strukturi privrede opštine Kovačica poljoprivreda je dominantna, iako skoro u svakom mestu postoje industrijski objekti značajni za život meštana. Velika prednost naše opštine je plodna zemlja. Prema rečima predsednika opštine Milana Garaševića, ne postoji ono što se ne može uzgajati na plodnoj ravnici Južnog Banata u Kovačičkom ataru. S obzirom na to da je poljoprivreda veliki činilac ekonomske stabilnosti stanovništva, u planu je proširenje odeljenja za privredu i poljoprivredu i dodatna edukacija stanovništva vezana za finansiranje projekata iz predpristupnih fondova, ali i u vezi sa usklađivanjem poljoprivredne proizvodnje sa standardima Evropske unije. Čelnici opštine Kovačica teže da teritorija na kojoj žive meštani bude ekološki čista i upravo zato planiraju ne industrijske, već radne zone. Naime, planom detaljne regulacije i u skladu sa potencijalima ekonomskog razvoja opštine Kovačica, planirano je da svako naseljeno mesto ima svoju radnu zonu, odnosno radni kompleks, koji će biti opremljen neophodnim priključcima, što će omogućiti investitorima brži pristup radnoj zoni. U skladu sa ekonomskim rastom opštine Kovačica, u narednom periodu direktno se rešava problem odlaska mladih. Odlaskom sposobne radne snage, opština može da izgubi na populaciji, a to je upravo ono što treba sprečiti u sredinama poput Kovačice. Odatle je važno da opština Kovačica istraje u svojim razvojnim planovima i mladima ponudi stabilnu budućnost. Kovačica je širom sveta poznata kao kolevka naivne umetnosti. Galerija naivne umetnosti u Kovačici je od strane turista najposećeniji objekat na području opštine, prvenstveno zbog slikara Zuzane Halupove i Martina Jonaša. Gosti i posetioci od pre nekoliko godina, zahvaljujući pre svega donaciji slovačke vlade, ali i Nacionalnom savetu Slovaka u Srbiji i opštini Kovačica, imaju priliku da posete i spomen dom Martina Jonaša, koji je svojevrstan dokument o životu ovog umetnika. Na 10 km od Kovačice, u selu Padina, gosti i turisti također imaju priliku da posete mesta na kojima se prepliće kultura i istorija. Etnokuća prikazuje život Slovaka u Padini u 19. veku, dok u privatnom slovačkom etnomuzeju posetioci imaju priliku da pogledaju impresivnu kolekciju od oko 7.000 autentičnih eksponata iz lokalne sredine. Nezaobilazno mesto u opštini Kovačica za turiste je svakako Idvor. Rodna kuća Mihajla Pupina deo je muzejske postavke. Unutrašnjost oslikava svakodnevni život u vreme kada je Mihajlo Pupin živeo u njoj, dok postavka u muzeju, posvećenom liku i delu Pupina, prikazuje životni put velikog naučnika, od prvih saznanja o svetu u roditeljskom domu do priznanja i slave za svoja naučna dostignuća, kako u Americi, tako i u otadžbini. Narodni dom Mihajla Idvorskog Pupina predstavlja zadužbinu koju je veliki naučnik ostavio Idvoru i Idvorcima. U ovom mestu se svake godine u oktobru organizuju i tradicionalni oktobarski susreti pronalazača. Jedna od najpoznatijih manifestacija koje se organizuju u opštini Kovačica je zasigurno Crepajačka fijakerijada. Na terenima stadiona Stotopola u Crepaji svake godine bude najmanje 150 zaprega konja lipicanerske rase iz svih krajeva Srbije, ali i inostranstva. I pored brojnih nagrada, priznanja i pehara koje dobijaju učesnici, a naročito najbolji među njima, druženje i uživanje u lepim konjima je ono što ovu turističku akciju i atrakciju svrstava među najbolje u zemlji i regionu.
Kad god se priča o vašarima u Vojvodini, prvo se pomisli na Debeljački vašar. Iako ima i onih sa dužom tradicijom, vašar u Debeljači je oduvek bio omiljeniji i najradije posećivan u našim krajevima. Istorija ovog vašara veoma je bogata, a povezuje se sa nastankom sela, nekada Toronto vašarherom. Manifestacije koje dugi niz godina okupljaju meštane opštine su i Dani Padine u Padini i Kovačički oktobar u Kovačici, u okviru kog se u Galeriji naivne umetnosti otvara i Oktobarski salon. Iako ne najveće mesto opštine Kovačica, svakako mesto sa bogatom tradicijom, kulturom i umetnošću je Uzdin. U ovom mestu se organizuje niz manifestacija sa ciljem očuvanja običaja, folklora i tradicije Rumuna sa ovih prostora. Veliki doprinos u očuvanju tradicije i običaja svog mesta daju folklorni ansambli, pevačke grupe, orkestri, ali i pozorišni amateri. Pored kulturnih zdanja i tradicionalnih manifestacija, posetioci opštine Kovačica imaju priliku da uživaju ili se oprobaju u sportskom ribolovu. Omiljena mesta za ribolovce i izletnike su zasigurno reka Tamiš i Debeljačka jezera. Sport je oduvek zauzimao značajno mesto u opštini Kovačica. U svakom mestu postoji fudbalski klub, a meštani se bave još i rukometom, košarkom, šahom, kuglanjem i stonim tenisom. U svakom naseljenom mestu opštine postoji sportski klub koji posetiocima nudi različite mogućnosti rekreacije. Poželite li mali odmor, neko neotkriveno mesto koje nudi sva zadovoljstva opuštanja, dođite u turističko naselje Relax. Pored bazena, u glavnom objektu su smešteni restoran, wellness center i konferencijska sala. Potrebno je manje od sat vremena da se iz Beograda stigne na relaks, u centar opuštanja i rasterećenja od svakodnevnih briga. O svim dešavanjima u opštini Kovačica građane imaju priliku da se informišu putem lokalnog radija i televizije na 4 jezika. Radiotelevizija opštine Kovačica svoj program emituje 24 časa dnevno. Pored vesti na srpskom, slovačkom, mađarskom i rumunskom jeziku, gledaoci su u prilici da prate i emisije iz različitih oblasti. 2016. godine ova medijska kuća proslavlja dva važna jubileja, 45 godina od osnivanja radija i 15 godina emitovanja televizijskog programa. Upravo našoj ekipi, ekipi radiotelevizije opštine Kovačica, je bila izuzetna čast da vam predstavi deo kulturnog i prirodnog bogatstva opštine Kovačica. Ipak, najveće bogatstvo opštine čine njeni stanovnici, blage naravi i veoma vredni i uporni. Interkulturalnost je primer kako mnoge nacije složno žive i rade, a sada je na vama da vašim narodima prenesete utiske da tamo negde na Balkanu postoji zajednica koja će sa širokim osmehom i zahvalnošću primiti sve goste iz vaših zemalja koji budu želeli ili samo da vide izbliza našu zajednicu ili budu želeli da investiraju u zajedničku budućnost. Ulaganje u poljoprivredu je uvek dobra investicija, a mogućnosti saradnje beskrajne. Potreban je dobar plan i siguran plasman za koji ćemo se postarati zajedno. Na ulazu u Kovačicu postoji tabla sa natpisom "Dobrodošli u Evropsku opštinu Kovačica". To vam govori da smo na zajedničkom putu. Putu Evropi.